Pratite dnevnik televizije Slon. Prije 25 godina u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla obavljena je prva transplantacija bubrega. Od tada do danas urađeno je više od 250 transplantacija, o čemu je riječi bilo tokom konferencije za medije. Bila je ovo prilika i da se ukaže na značaj doniranja organa poslije smrti, od čega zavise životi više stotina pacijenata koji se trenutno nalaze na listama čekanja za transplantaciju. Ovako je izgledala operacija prve transplantacije bubrega urađene u Univerzitetsko-kliničkom centru u Tuzli prije tačno 25 godina. Ujedno je to bila i prva transplantacija u Bosni i Hercegovini, urađena pod mentorstvom stručnjaka iz Beča. Oni koji su tada svjedočili ovom poduhvatu, sa suzama u očima prisjećaju se kako se sve odvijalo. Od 15. septembra pitao mene koliko imaš. Kažu, radit ćemo jednu, znaš da se ne bruka, mora jedna uspjeti. Ja pripremim 4. Uradimo mi 16. još jednu. Šta je s oni dvoje? Kažem, ja šteta je da takav as ne operiše njih dvoje, pričat će narod, bečki doktori operišu. Ali kako ćemo sad, treba još jedan dan, 4 dana? Ma kaže, sutra ćemo mi to oba dva para. 17. i on dva para operišu. Znači, za 3 dana 4. I stalno je bila težnja i ideja da mi sami počnemo ovaj program. I počeli smo, posle je došlo 50 transplantacija, posle je došlo 100 transplantacija. 2006. godine prva transplantacija od mrtvog donora bubrega u Bosni i Hercegovini. Transplantacija organa od osoba kod kojih je utvrđena moždana smrt zakonski je u našoj zemlji uređena na zadovoljavajući način, ali uz jednu veoma važnu iznimku, a to je pretpostavljeni pristanak. Dakle, ukoliko se osoba nije za života izjasnila da neće biti donor, ona automatski postaje donor ukoliko je moždano mrtva. Moždano mrtva osoba je mrtva osoba. Ide pod zemlju sa svim organima, samo da to raščistimo. Međutim, mi smo usvojili španski model i austrijski koji provode. Ipak pitamo, poštujemo i porodicu, iz pijeteta pitamo da ne bismo mi, jel bi ponašali se kao vlasnici tih ljudi i organa, ipak pitamo i nailazimo na ono što nismo očekivali. Koliko se organi ne doniraju od moždano mrtvih ljudi kad mi pronađemo sve te silne donore, ako porodice ne kažu da i usprotive se posljednjoj vjerovatno želji koju bi da se taj neko može probuditi, da uradi dobro djelo, ako se usprotive, to je nemoguće. Uprkos nedovoljno razvijenoj svijesti građana o potrebi doniranja organa, za više od 2 decenije u kliničkom centru je obavljeno 46 kadaveričnih transplantacija, odnosno transplantacija sa moždano mrtve osobe. U martu 2010. godine u Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla urađena je supružnička transplantacija, prva nesrodnička transplantacija u našoj zemlji. Brojke su uvijek nešto što govori o tome koliko smo mi zapravo uspješni ili nismo uspješni u nekom polju medicine. Za 25 godina, a počeli smo sa bubregom, smo do sada u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla, izuzimajući evo 2-3 godine COVID pandemije koje ne trebamo računati u 25 godina, ukupno izveli 505 transplantacija. Od toga 22 transplantacije jetre, 45 transplantacija rožnica i 253 transplantacije bubrega. Moramo da vam kažemo da je transplantacija najbolji vid zamjene funkcije organa, da je to jedno najjeftiniji vid zamjene za jednu državu. Tuzla radi 75% transplantacija bubrega i transplantacije uopšte u Bosni i Hercegovini, što je čini liderom u Bosni i Hercegovini za transplantaciju. Trenutno je u našoj državi 300 pacijenata na listi čekanja za transplantaciju bubrega. Obilježavanje 25. godišnjice od prve transplantacije bubrega u Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla bila je prilika da se sumiraju rezultati rada, ali i prezentuju perspektive za dalji razvoj transplantacijske medicine unutar ove zdravstvene ustanove. U sklopu projekta zapošljavanje ranjivih kategorija, grad Tuzla potpisao je ugovore sa poduzetnicima koji su aplicirali na javni poziv. Iz budžeta je izdvojeno oko 45.000 konvertibilnih maraka za zapošljavanje 14 osoba iz marginalizovanih grupa. Cilj projekta je da osnaži položaj tih osoba u društvu, ali i da podrži razvoj poduzetništva. Iznos sredstava po privrednom subjektu je oko 3.000 konvertibilnih maraka, a poduzetnik je dužan osobu zadržati u radnom odnosu najmanje godinu dana.
Na osnovu ovog projekta i na osnovu ovoga stimulansa koje smo dobili, mi smo zaposlili radnika koji je ranjive kategorije. Radit će na prodaji i upotpunili smo, to je znači 16. zaposlenik naše firme. Međunarodni dan demokratije obilježava se 15. septembra. Iako Evropa ima najdužu tradiciju demokratije, posljednjih godina primjetan je pad u pojedinim državama. Jedna od njih je i Bosna i Hercegovina, koja, iako se smatra demokratskom zemljom, i dalje spada u red zemalja sa visokim stepenom korupcije i kriminala, manjkom aktivizma i ugrožavanjem slobode govora. Ovaj hibridni ili tranzicijski stepen demokratije ima i Bosna i Hercegovina, nažalost, sa tendencijom da iz dana u dana, iz godine u godinu, se potvrđuje ova istraživanja, ima sve niži stepen demokratije. Zato ove faktore moramo detaljno analizirati kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, raditi na njima i da umjesto iz dana u dan slabimo ove demokratske procese, rastemo, jer su uslovi za odnosno pristup Evropskoj uniji. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine primila je od misije OSCA i ambasade Ujedinjenog Kraljevstva značajnu donaciju u vidu čitača i pripadajućih IT aplikacija za skladište CIK-a. Kako je navela predsjednica CIK-a Irena Hadžiabdić, od danas je modernizovano skladište, a uvođenjem dvije nove aplikacije i opreme od 15 čitača bar kodova omogućen je lakši i precizniji rad u tom skladištu. Dodala je da će aplikacija osigurati da svi materijali budu dostupni, da budu pravilno evidentirani i na vrijeme distribuirani. Ambasador Ujedinjenog Kraljevstva Julian Riley rekao je da funkcionalne demokratije koje predstavljaju građane mogu postojati samo u slobodne i pravične izbore koji zavise od odgovarajuće strukture na terenu i da zato institucije koje su odgovorne za provođenje izbora moraju imati odgovarajuće alate i resurse. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Sevlid Hurtić potpisao je sa predstavnicima 8 nevladinih organizacija ugovore o grant sredstvima za sufinansiranje rada sigurnih kuća. Ukupan iznos dodijeljenih sredstava je 100.000 konvertibilnih maraka. Ovo je peti grant program koji je ministarstvo pokrenulo u svrhu finansiranja operativnih troškova takozvanog hladnog pogona sigurnih kuća u našoj zemlji. Grant je dodijeljen i udruženju Vive žene iz Tuzle. U nastavku dnevnika prelistavamo web portal rtvslon.ba, a ovo su neke teme o kojima možete čitati. Jedna od najčitanijih vijesti je da je riješen problem sa izdavanjem prenosivih tablica. Izdvajamo vijest da je stabilno hidrološko stanje na vodnom području rijeke Save u Federaciji Bosne i Hercegovine. Jedna od vijesti koju možete pronaći na našem portalu je i da je u Lukavcu uhapšen muškarac osumnjičen za pljačku sportske kladionice. Na portalu također možete čitati o Međunarodnom danu zaštite ozonskog omotača. Pored vijesti na web portalu, informacije, zanimljivosti i kratke preglede emisija možete pratiti i na našim društvenim mrežama, Facebooku i Instagram stranici. Sve oni koji se bave streljaštvom ili se tek žele okušati u ovom sportu, obradovat će vijest da je u Tuzli otvoreno civilno strelište. Osim što predstavlja značajan korak u razvoju i popularizaciji streljaštva kao sporta, otvaranje strelišta omogućit će treninge i vježbe policijskim službenicima, zaštitarima i lovcima. No niko od njih nije glavni junak današnje priče. Naime, naša reporterska ekipa na treningu je zatekla mlade nade streljaštva, a priču o njima donosi Nedžida Sprečaković.
Streljaštvo kao sport često je zanemareno u poređenju sa popularnim sportovima poput fudbala ili košarke. No upravo ovaj sport prvi je izbor Leje i Elmire, članica streljačkog kluba Konjuh Živinice. Ove mlade djevojke osvojile su brojne medalje te žele motivisati mlade ljude da se uključe i dozvole sebi da zavole streljaštvo. Sada, kažu, imaju i razlog više, budući da je u blizini jezera Šički kop otvoreno civilno strelište Lovac, koje u potpunosti ispunjava sve standarde za trening mladih. U ovaj okvir ja ću staviti 5 metaka. Znači, lagano punim okvir. Okvir ću staviti pištolj. I ubacujem metak u cijev. Streljaštvo je odličan sport po meni. Treba, zahtjeva dosta koncentracije, zahtjeva smirenost, ali i zabavno je. I svako ko želi da se proba, koji razmišlja o tom, mislim da treba da dođe da proba. Uvijek je lako odustati ako ništa. Ne znam, ljubav prema streljaštvu nekako sama se stvorila. Rekla sam da probam ovaj sport, da vidim, da se okušam u toj sreći. Tako da je to jednostavno, vremenom je to nadošlo. Osim za razvoj mladih talenata, civilno strelište Lovac spremno je i na raspolaganju za mnoge druge, bilo da su u pitanju policijski službenici, zaštitari ili lovci, koji za sada ovdje mogu testirati oružje pred početak sezone lova. Ovo je od velikog značaja, prvo za policiju, za lovce, za mladi strijelce koji dolaze na obuku, koji imaju namjeru da se bave streljaštvom. Sa otvaranjem civilnog strelišta Lovac, Tuzla se pozicionira kao ključni igrač u svijetu streljaštva, pružajući resurse i podršku sportistima svih nivoa. Ovaj korak ne samo da obogaćuje sportske mogućnosti u regionu, već i doprinosi ukupnom razvoju zajednice kroz promociju sportskih vrijednosti i vještina. Potreba za ovakvim objektima je višestruka i uvijek postoji, pogotovo za nas koji se bavimo streljaštvom i koji se bavimo lovom. Prije svega kako bi čuvali dostignuti nivo uvježbanosti u rukovanju vatrenim oružjem, a naravno i te kvalitete naše upotrijebili. A u tome im u svakom momentu na raspolaganju stoje kvalifikovani instruktori za rukovanje vatrenim oružjem. Mi trenutno u Bosni i Hercegovini imamo mali broj strelišta koja mogu priuštiti ovoliku površinu, ovoliku raznolikost kada je u pitanju sportsko streljaštvo. S obzirom na modernu opremu i infrastrukturna rješenja koja su implementirana, strelište Lovac Tuzla će postati centar okupljanja sportista i entuzijasta. Ne samo da će doprinijeti razvoju streljaštva kao sporta, već će i pomoći u organizovanju različitih takmičenja i manifestacija koje će privući pažnju ljubitelja sporta iz cijelog regiona. Utakmicom Gošk Željezničar bit će kompletirano 6. kolo Premijer lige Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Slobode osvojili su bod nakon što su na Tušnju odigrali 1-1 sa Veležom. Evo i ostalih rezultata. Radnik Igman 0-1, Sarajevo Posušje 2-2, Sloga Široki Brijeg 1-0 i Zrinski Borac 1-1. U vrhu tabeli trenutno je Sarajevo sa 13 bodova, na drugom mjestu je Posušje sa 11, a treći Zrinski sa 10. Na dnu su Sloboda sa 2 boda, dok je posljednji Gošk bez bodova. Tokom vikenda počela je nova sezona u rukometnoj Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Rukometaši Konjuhe iz Živinica savladali su Zenički Čelik junior sa 37-28. U ostalim mečevima postignuti su ovi rezultati. Borac Goražde 24-25, Vogošća Sloga Doboj 39-31, Gračanica Krivaja 25-23 i Magla Izviđač 26-33. Susret između Višegrada i Slobode bit će odigran u srijedu, a Sarajevska Bosna i Leotar svoj meč prvog kola igraće 25. septembra. Donosimo vam u dnevniku i najavu planskih isključenja električne energije.
zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži. Doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 18.9. srijeda na području općine Kalesija u naselju Dubnica u vremenu od 9 do 13 sati. U naselju Mahmutovići u vremenu od 13.30 do 14.30. Kako nas vrijeme očekuje sutra, saznajte u nastavku. Danas je u Tuzli bilo oblačno sa kišom. Maksimalna temperatura je bila 12 stepeni Celzijusa. A sutra 4 stepena više. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona. Sutra će se kretati od 15 do 18 stepeni. U drugim dijelovima Bosne i Hercegovine je uglavnom bilo slično vrijeme. Najtoplije je bilo na jugu zemlje. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 13 i 18 stepeni Celzijusa. Na jugu zemlje do 24 stepena Celzijusa. I narednih dana temperature više nego danas. Biometeorološke prilike su uglavnom nepovoljne. Bila je ovo posljednja informacija u Dnevniku. Hvala vam za pažnju. Do gledanja.